Odjeljenje za obrazovanje vlade Brčko distrikta i ove godine izdvojilo je dio sredstava iz budžeta za nabavku besplatnih udžbenika za sve učenike osnovnih škola u ovoj lokalnoj zajednici. Procedura nabavke udžbenika pokrenuta je u martu mjesecu i raspisani su svi lotovi za nabavku, međutim došlo je do određenih komplikacija koje su se najviše odrazile na brčanske osnovce, jer su novu školsku godinu započeli bez knjiga. Došlo je do greške u popunjavanju, znači tenderske dokumentacije od strane dobavljača koji su aplicirali na ovaj tender i dva lota su morala biti ponovljena. Iz Odjeljenja za obrazovanje ističu da su svi lotovi koji su prošli u procedure javne nabavke isporučeni, te da je umeđu vremenu isporučen jedan od lotova koji je ponovljen. Samo je još jedan lot ostao, znači da se isporuči, mislim da će biti isporučen u narednih 10 dana, jer je već otvaranje ponuda bilo još prije 10 dana. Zbog neodgovornosti drugih ponovo ispaštaju građani, a u ovom slučaju to su oni najmlađi, brčanski osnovci.